vesti. Flash vesti. Vi slušate Radio D65. Poštovani slušalci, dobar dan. Vi pratite Flash vesti Radija D65 za utorak 29. januar. Prijetno prepodne želi vam ekipa Radija D65. Privrednici i građani koji zaključno sa 31. oktobrom prošle godine imaju poreska dugovanja, stiču uslov na otpis zateznih kamata i mirovanje glavnog poreskog duga, ali tu šansu imaju samo do kraja januara. Podsjetila je savjetnica ministra zadužena za poreski sistem Milica Bisić. Plakati na kojima piše Vojvodina Republika, Sloboda za Vojvodinu, koju je potpisala Vojvođanska partija, osvanuli su danas u Novom Sadu. Na pojedinim mestima ovi žuto-plavo-zeleni plakati prelepljeni su preko plakata stranke Treća Srbija, koja se zalaže za ukidanje autonomne pokrajine Vojvodine. Pokrajinski sekretarijat za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu održat će u sredu 30. januara savjetovanje na temu upravljanje projektnim ciklusom. Svečanom koktelu u Sportsko-poslovnom centru Vojvodina koalicija udruženja izbjeglica u Republici Srbiji održanom juče u ime grada Novog Sada prisustvovala je i Milanka Brkić, članica Gradskog veća za kulturu, saopštio je kabinet gradonačelnika. Na javnom slušanju medijske slobode nije vreme za ćutanje, koje je sazvano na inicijativu novinarskih udruženja povodom sve češćih apostrofiranja nepodobnih medija od ultradesničarskih organizacija, istaknuto je da je Srbija u opasnosti da se, ukoliko se ne stane na put pokušajima suzbijanja pluralizma ideja, vrati u atmosferu 90-ih. Poverenik za informacije od javnog značaja Rodoljub Šabić smatra da su u procesu uređenja medijske scene ključne tri stvari: povlačenje države iz vlasništva u medijima, uvođenje transparentnosti vlasničke strukture u medijima i na kraju autointervencija samih novinara kako bi se sprečilo izveštavanje sa sadržajem govora mržnje ili nepristojne komunikacije. S ovim se slaže i ministar kulture Bratislav Petković. Udruženje novinara Srbije upisuje 7. generaciju polaznika škole web novinarstva. Cilj dvomesečne škole je da obuči polaznike za rad u svetu novih medija. Članovi savjeta mesne zajednice Bački Gračac večeras će imati proširenu sednicu savjeta na kojoj su pozvani članovi udruženja koje vrši pogrebne usluge u tom mestu. U Bratislavi u Slovačkoj od 24. do 27. januara održan je Slovakija Tur, odnosno sajam turizma, na kojem se predstavila i turistička organizacija opštine Odžaci. Ekološki pokret Odžaka i turistička organizacija opštine Odžaci 25. januara su u Sportsko-poslovnom centru Odžaci organizovali tribinu pod nazivom Zaštita malih stajaćih voda u Vojvodini. Ekološki pokret Odžaka još jednom izražava žaljenje zbog relativno malog broja posetilaca. Riko Trening, Iru Akademija i Regionalna privredna komora Sombor organizuju obuku za profesionalno osposobljavanje kadrova u drumskom saobraćaju. Planirano je da mini školica, koja je uslov za dalje profesionalno bavljanje poslom vozača, bude podeljena u tri radna dana bez obzira o kom se programu radi. U Srbiji struja neće poskupeti od 1. februara pošto nisu ispunjeni svi proceduralni uslovi, kazali su agenciji Beta u Elektroprivredi Srbije. Dinar je oslabio prema evru 0,3%, zvanični srednji kurs danas iznosi 111,93 dinara za 1 euro. Najniža temperatura izmerena tokom noći na području naše opštine bila je minus 0,6 stepeni. Vazdušni pritisak je 1013 milibara, vlažnost vazduha 98%. Do kraja dana promenjivo vreme, moguće su kraći sunčani intervali, a maksimalna dnevna temperatura 4 stepena. Poštovani slušalci, pratili ste Flash vesti. Hvala na pažnji i prijatan dan. D65, radio D65, prozor u svet.